Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Turistička organizacija Bijelog polja, Kancelarija za mlade opštine Bijelog polje, nevladina organizacija Euromost i biciklistički klub Ciklomont organizuju 10. jula u 12 časova u centru grada manifestaciju Biciklom za ljepše Bijelog polje. Ovim putem dakle, pozivamo sve naše sugrađane koji posjeduju biciklo da toga dana dođu na ovu manifestaciju i svi zajedno promovišemo aktivan i zdrav stil života. Taj dan ćemo svi zajedno sa svojim biciklima krenuti u centra grada prema magistralnim putem izvorištu kiselih voda. Također je to planirano tog dana da se otvore i prva parking mjesta za bicikla. Biciklijada se organizuje za sve uzraste, znači voze se laganim tempom, tako da svi koji imaju bicikla mogu dobrovoljno da učestvuju. Cilj ove manifestacije je da se uputi poziv građanima Bijelog polja da što češće koriste bicikl kao prevozno sredstvo i također želimo da ukažemo na potrebu za izgradnju biciklističkih staza pored parking mjesta za bicikl. Dakle, ovim putem još jednom upućujemo apel našim sugrađanima da se odazovu na ovu manifestaciju, da dođu 10. jula u 12 časova sa svojim biciklima kako bismo zajedno zaista pokazali da Bijelog polja ima izuzetne predispozicije za razvoj biciklizma i na taj način, na neki način promovisali i Bijelog polja kao turističku destinaciju i valorizaciju turističkih potencijala našeg grada.